Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske zakazao je za sredu u 12 časova 34. posebnu sednicu parlamenta sa jednom tačkom dnevnog reda. Predlog odluke o potvrđivanju izjave člana predsjedništva BiH iz Republike Srpske o proglašenju odluke o davanju Agremana ambasadoru Nemačke u BiH, koja je usvojena bez konsenzusa na 157. posebnoj sednici predsjedništva Bosne i Hercegovine. Odmah po završetku te sledi i 35. posebna sednica parlamenta Srpske. Narodni poslanici u jeku izborne kampanje imaće dvije posebne sjednice parlamenta Republike Srpske. Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske je usvojio tačke dnevnog reda i obje sjednice su zakazane za 14. septembar. Na prvoj posebnoj sjednici će se raspravljati o vitalnom nacionalnom interesu Republike Srpske i njegovoj eventualnoj povredi kada je u pitanju davanje agremana njemačkom ambasadoru u Bosni i Hercegovini kada je Milorad Dodik preglasan u predsjedništvu BiH. Bile su predstavnici opozicije, sva tri predstavnika opozicijenih klubova i DNS-a i SDS-a i PDP-a su bili prisutni na sjednicama, učestvovali su, mislim da su glasali protiv termina i održavanja posle 34. posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Svako ima svoje pravo da iznese svoje mišljenje, ja sam vidio iz medija da su oni najavili da neće doći na 34. posebnu sjednicu, to nam ostaje još dan, dva da vidimo da li će doći. Ja ih pozivam da ipak pokažemo jedinstvo, da zaštitimo interese Republike Srpske. Iz opozicije poručuju Miloradu Dodiku da je vitalni nacionalni interes bolji životni standard građana. Zbog toga, kako kažu, odbijaju učestvovanje u Dodikovim političkim igrama. S obzirom na to da je članu predsjedništva BiH iz reda srpskog naroda potrebna dvotrećinska većina kako bi njegov veto u predsjedništvu BiH bio prihvaćen, izvjesno je da će njemački ambasador u Bosni i Hercegovini dobiti agreman. Ideja SNSD-a je da od Republike Srpske se napravi jedan rezervat, jedna hermetički zatvorena rupa u kojoj su oni vladari i u kojoj oni na svom takozvanom izvršnom komitetu odlučuju i o životu i o smrti i o svemu drugom. E, ta politika neće proći, ta politika je završila, ta politika je propala i ova sjednica će to pokazati još jednom. Nemojte zaboraviti da je ovo neviđen, ali nezapamćen diplomatski skandal. Ja mislim, ljudi koji ne poznaju međunarodne odnose, ne poznaju diplomatska pravila, vjerovatno ne znaju koliko je ovo težak faul. I još pazite, nije sporan ambasador. Sporno je samo što dolazi iz te države. Pa naravno da će ta država reagovati. Naravno da će to eskalirati dalje. Ali je nepojmljivo da će neko glasati za odluku da se uskrati agreman za njemačkog ambasadora, za državu sa kojom imamo najveći spoljnotrgovinski promet, imamo najviše našeg naroda tamo, imamo najviše primitaka nosa iz inostranstva po osnovu toga što su naši ljudi tamo zaposleni i što to na neki način više drži Republiku Srpsku na nogama nego režim. Ova vlast je inače vlast koja manipuliše, prodaje građanima maglu. To se moglo uraditi mnogo ranije. Međutim, zašto pred svake izbore? Znači, 20. godine su davali rješenja koji ljudi nisu mogli da iskoriste. Sada na posebnoj sjednici zakazuje da se to završi opet pred izbore. Narodni poslanici treba da raspravljaju kako da poboljšaju ekonomsko stanje u zemlji i uslove života građana, poručuju iz kluba poslanika SDS-a. Mi ćemo predložiti 36. sjednicu, raspravu o budžetu poslanici SDS-a, gdje ćemo predložiti da se rebalansom budžeta dodijeli, odnosno donese odluka da se još po jedna plata u cilju i penzija u cilju ublažavanja posljedica od inflacije, da se isplati još jedna plata, još jedna penzija kao 13. i plata i penzija i da se privatnom sektoru isplati radnicima jedna prosječna plata.
Na drugoj posebnoj sjednici parlamenta Republike Srpske, koja počinje 15 minuta po završetku prve, poslanici će raspravljati o zakonu kojim bi trebalo da se legalizuju svi bespravno sagrađeni objekti u Republici Srpskoj, a čija inicijativa je potekla od grada Banja Luka. Na dnevnom redu su i zakon o poljoprivrednom zemljištu i prijedlog zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju Republike Srpske.